Na današnjem sastanku prezentovani su privredni potencijali opštine Stara Pazova preduzetnicima iz Libana, Jusefu Abu Kalilu i Vasfiju Ataji. U delegaciji Libana sastanku su prisustvovali i njegova ekscelencija, ambasador Libana u Srbiji, dr. Tufik Džaber i šef administrativne službe ambasade Libana Mahmud Abu Seleh. Dobrodošlicu u jednu od privredno najrazvijenijih opština u Srbiji gostima je poželeo pomoćnik predsjednika opštine Goran Savić, a sve mogućnosti i pogodnosti koje Stara Pazova pruža investitorima predočila je šefica Kancelarije za lokalno-ekonomski razvoj Marina Savić.